Humani papiloma virus ima mnogo podtipova, prenosi se seksualnim putem i može da bude uzrok nekoliko vrsta kancera, ali i drugih bolesti. Kondilomi na koži, karcinom penisa, karcinom vagine, raka grlića. Polno prenosive bolesti koje mogu da se prenesu, spreče pre započinjanja seksualnih odnosa. Obezbeđenjem upravo ovakvog procesa vakcinacije i primjenom vakcine, devetovalentne, utiče na proces stvaranja otpornosti kod dece, koji bi doveo do sprečavanja pre svega zaražavanja, a istovremeno razvoja svih lezija na određenim sluzokožama koje mogu kasnije prerasti u određena premaligna i maligna stanja. Vakcina se daje dečacima i devojčicama uzrasta od 9 do 19 godina u nekoliko doza. Deca uzrasta od 9 do 14 godina vakcinišu se sa dve doze vakcine, a deca uzrasta od 15 do 19 godina sa 3 doze vakcine prema preporukama i proizvođača i stručnih tela širom sveta. Vakcina Gardasil 9, koja je proizvedena po najnovijoj tehnologiji protiv humanog papiloma virusa. I ova vakcina dostupna je i u Pirotskom okrugu od juna prošle godine kada je počela imunizacija u Srbiji. U Pirotu je do sada vakcinisano 31 dete uzrasta od 9 do 14 godina, u Beloj Palanci 34, u uzrastu od 15 do 19 godina u Pirotu je ovu vakcinu primilo 45, u Beloj Palanci 29 dece. Manji obuhvat u Babušnici i Dimitrovgradu, kaže dr. Kazec, ističe značaj i ove vakcine. Želim i ovom prilikom da naglasim da je mnogo bitno primiti vakcinu protiv raka. Ukoliko možete da sprečite rak grlića, to su čitave generacije, još uvek vakcina nije sistematska, nije obavezna za svu decu, ali dovoljno je i ovih vakcina da samo roditelji malo više znaju o tome, da se informišu i da shvate da njihovo dete ima pravo da se zaštiti vakcinom protiv raka. U Srbiji je do sada prvom dozom vakcinisano više od 20.000 dece. Uz imunizaciju, lekari u značaju prevencije ističu i redovne preglede u svim uzrasnim dobima.